Ispostavilo se da neki 15-20 godina na Spensu se ovo nije održavalo. Vratili smo našu decu na naš Spens, to i jeste uloga svih javnih preduzeća da pomažu našim sugrađanima i izuzetno sam ponosan na to. Vidimo da imamo kvalitet, vidimo da se ova deca vole sport, da se takmiče. Ovo je prva godina kako smo ponovo pokrenuli Novosadsku ligu mlađih kategorija za decu do 13 i do 12 godina. Bilo ih je 28 ekipa ukupno ovde. Svaka ekipa imala od 15 do 20 članova, pa to računajte negde oko 600 klinaca je svake subote dolazilo na Spens, počeo od oktobra, pa evo sad do aprila završno s ovim finalnim utakmicama. Jako sam zadovoljan, mi ćemo se potruditi da sledeće godine nivo i kvalitet i brojno stanje ove lige podignemo na još veći nivo.